Poslanica Galatima, četvrta glava. Robovanje zakonu i evanđelska sloboda. Velim pak, dogod je naslednik maloletan, ništa se ne razlikuje od roba, mada je gospodar svega, nego je pod starateljima i upraviteljima sve do roka koji je otac unapred odredio. Tako i mi. Kad smo bili maloletni, bili smo zarobljeni svetskim stihijama, a kad je došla punina vremena, posla Bog svoga sina, rođenog od žene, koji je bio pod zakonom, da iskupi one koji su pod zakonom, da mi primimo usinovljenje. A pošto ste sinovi, posla Bog u vaša srca duha sina svoga, koji viče, Ava oče. Stoga nisi više rob, nego sin. A ako si sin, onda si naslednik kroz Boga. Ali tada, ne znajući Boga, vi ste robski služili bogovima, koji po prirodi to nisu. Sada pak, pošto ste poznali Boga, ili još bolje, pošto je Bog vas poznao, kako možete da se opet vraćate na slabe i bedne stihije, kojima hoćete opet iznova robski da služite? Pazite na dane i mesece i vremena i godine. Bojim se za vas, da se za vas nisam uzalud trudio. Budite kao što sam ja, jer sam i ja kao što ste vi, braćo, molim vas. Vi mi niste ništa nažao učinili. A znate da sam vam prvi put zbog telesne slabosti propovedao evanđelje i iskušenje koje za vas bilo na mom telu niste prezreli, niti ste popljuvali iz odvratnosti, nego ste me primili kao Božjeg anđela, kao Hrista Isusa. Pa gde je to vaše blaženstvo? Svedočim vam, naime, da biste, kad bi bilo mogućno, izvadili svoje oči i meni dali. Jesam li vam postao neprijatelj zato što vam istinu govorim? Oni ne remnuju dobro za vas, nego žele da vas odvoje od evanđelja, da vi remnujete za njih. Dobro je, međutim, svakda revnovati u dobru, a ne samo kad sam ja kod vas, deco moja, koju opet s mukom rađam, dok se Hristos ne uobliči u vama. A želeo bih da sam kod vas, pa da izmenim svoj glas, jer sam u nedoumici zbog vas. Kažite mi, vi koji želite da budete pod zakonom, jer ne čujete zakona. Napisano je naime da je Avram imao dva sina, jednoga od robinje, a drugoga od slobodne. Ali onaj od robinje rođen je na telesni način, a onaj od slobodne na osnovu obećanja. Sve je to slikovito rečeno. Ove dve žene, to su dva saveza, jedan od Sinajske gore, koji rađa za robovanje, i to je Agara. Jer Sinajska gora je u Arabiji, ona odgovara sadašnjem Jerusalimu, koji robuje sa svojom decom. Gornji Jerusalim, međutim, slobodan je i on je naša mati. Napisano je naime, razveseli se nerotkinjo koja ne rađaš, klikni i uzvikni ti koja ne trpiš porođajne muke, jer ostavljena ima više dece nego ona koja ima muža. A vi ste, braćo, deca obećanja, kao Isak. Ali kao što je nekada onaj što se rodio na telesan način gonio onoga koji je na duhovni način rođen, tako biva i sada. Nego šta kaže pismo? Odbaci robinju i njenog sina,
jer robinjin sin neće naslediti sa sinom slobodne. Zato, braćo, mi nismo deca robinje, nego one slobodne.